بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله جل شانه وقرآن الكريم نيدنا ميستو ياسنو كاجي كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Vi ste najbolja generacija koja se ikada pojavila na kugli zemaljskoj. Naređujete da se čine dobro, a odvraćate od zla i vjerujete u Allaha. Ovdje u ovom ajetu, kako vidimo, Allah Želešanuhu prvo postavlja, jel tako, naređivanje na dobro, drugo je odvraćanje od zla i tek na trećem mjestu je vjerovanje u Allaha Želešanuhu. Vjerovanje u Allaha Želešanuhu, našeg gospodara, u stvari je nešto što je pitanje nutrine i nas sami, a djelovanje, to jest afirmiranje dobra i devalviranje zla, je nešto što je vezano za društvo i uvijek je nešto što je općeg karaktera i nešto što je zajedničko preče od onog našeg privatnog i unutarnjeg. I zbog toga ovdje, kao što znamo svi, da je osnovna i temeljna, fundamentalna postavka u islamu vjerovanje u Allaha Dželešanuhu, ovdje u stvari, kao što vidimo, prvo se stavlja na prvo, dakle, mjesto naređivanje dobra, afirmiranje dobra, a devalvacija zla ili odvraćanje od zla. Dakle, to je preče zato što ćemo na taj način pokazati neku svoju, jel tako, neki trud, neki angažman i entuzijazam radeći sa ljudima, a ono što čovjek radi unutar svoje džamije, unutar svoje tekije, unutar svog duhovnog bića i unutar svoje kuće između četiri zida, to mi ne možemo vidjeti, on ne može ni djelovati puno na ljude. Zbog toga je vrlo značajno da ovo imamo na umu, da razumijemo, da nas Allah Želešanu inicira, da nas postiče, dakle, da činimo dobro djelo, prije svega da to dobro djelo afirmiramo u narodu, da pokažemo tu jednu, jel tako, pozitivnu energiju koja će pokrenuti i ostali dio svijeta, a ono što mi radimo, recimo, između četiri zida, bilo u džami ili nekoj drugoj, jel tako, našoj instituciji, mi to nećemo time posebno postaći drugi, nego ćemo samo koristiti sebi. A onaj koristi samo sebi je kao svijeća koja sagorijeva i ona sagori. Vrijedno svijeće je kada drugima osvjetljava put. Što se tiče brojnih primjera, imamo i iz vremena sahaba i poslanika sallallahu alejhi ve sellem, mi ne bismo mogli u toku 24 sata završiti, samo da ih redamo bez previše razmišljanja o tom ko je šta od njih učinio. Ali ja ću navesti nekoliko samo primjera da vidimo kako su ashabi, časni ashabi plemenitog poslanika sallallahu alejhi ve sellem pokazivali ove primjere. Tako je, recimo, Hazreti Ebu Bekr, koji je bio jedan od najprisnijih prijatelja Allahovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i prvi halifa u islamskoj državi, on je ženama, staricama koji nisu mogle da muzu ovce ili koze i koje nisu bile u stanju da odu po vodu, on je svako jutro nakon sabah namaza njima odlazio i to im uradio. Počistio bi im kuće, zatim donio bi vodu, pomuzao njihove ovce ili koze i onda bi radio svoj posao. Jedne prilike kada je bio izabran za halifu, onda su žene, te starice, plakale koje nisu mogle to da obave i kažu: neće nam moći više to Ebu Bekr da čini, a on je rekao: hoće, tako mi Allah. I kada je postao halifa, obilazio je te kuće, donosio ženama vodu i, dakle, pokušao da unese jednu tu posebnu ljubav, jedan poseban odnos i jedan poseban osjećaj i tako lijepu atmosferu u srca tih žena. Danas mi, naravno, kada uporedimo to sa našim stanjem, mi smo daleko od toga, bez obzira o kome se radi, da li je to neka, jel tako, politička ili vjerska ličnost, nećete lahko udariti ili naći jedan takav primjer koji će biti pečat onome kao što je to činio naš, jel tako, Ebu Bekr, kao i brojni drugi, naravno, ashabi koji su pokazali svoj jedan takav rad, poput, recimo, Hazreti Osmana, koji je toliko dijelio da ljudi nisu imali prilike gotovo ni zatražiti, on im je dijelio. Pa od Hazreti, recimo, Ebu Bekra, koji kada je neprijatelja tamo bio spustio na zemlju u jeku borbe i htio da ga sabljom udari po vratu, ovaj ga je pljunuo, a Hazreti Alija je rekao: ja ne ubijam radi sebe, jer ja ubijam samo onda kada smo prinuđeni i kada smo, jel tako, napadnuti. Ja ubijam radi Allaha, ne ubijam radi sebe. I pustio je čovjek tog mladića. Nakon toga mladić je razmišljao i došao je i prešao je poslije na islam. Dakle, to je stav islama: kada si najjači, nemoj pokazivati snagu.
I mi kada smo i najslabiji, onda ne pokazujemo neku vrstu beznađa, nego naprotiv, čovjek vjeruje u Allaha da ukoliko afirmira dobro, da će ga Allah pomoći, ukoliko afirmira zlo, da će ga odmoći, makar imao najveću snagu i najveće kapacitete kojima raspolaže. I na kraju vrlo je bitno spomenuti jednog ashaba koji kada je jedne prilike poslanik alejhi selam nije imao šta da ga ponudi sa hranom i pićem, pitao neki od ashaba bil ga ko prihvatio pa da ga povede kući da ga nahrani, jer bio gladan i žedan, gotovo je padao od umora. I jedan ashab je, pored svih ashaba koji su željeli da ga na neki način ugosti, on ga je onaj uhvatio i odveo kući i rekao je ženi, ima li šta za jesti i piti? Kaže, nema ništa, imam samo večeru za svoju djecu. Kaže, tu djecu odmah uspavaj, neka na neki način zavara i da oni legnu, a ti daj ovome gostu koji nije čitav dan, ja on i pio. I onda je on njemu dao i nahranio gosta, a gost nije ni znao da njegova djeca nemaju šta tu noć da jedu. Kada su ujutru ustali na sabah, Allah Želešanu je putem nadahnuće obavijestio svoga poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, pa kada je alaihi salam stigao, dakle ovaj ashab, alaihi salam u džamiju, on kaže, kad ađibellahu min sani'ikuma bidajfikume lejlete. Kaže, Allah se zadivio, pazite, Allah se zadivio, fascinirao vama koji ste to sinoć učinili prema vašem gostu. Dakle, možete misliti kako je lijepo kada čujemo da se neko fascinira i da se neko ovako onaj zadovolji sa našim nekim ponašanjem. Kako je lijepo kada poslanik alejhiselam bude fasciniran našim ponašanjem. A još je ljepše i veličanstvenije kada naš gospodar, Allah Želešanu, bude fasciniran našim nekim postupkom. Dakle, vidite, to dobro, to dijeljenje dobra, to realiziranje dobra, ta pozitivna energija koja je kod nas prisutna, koliko kod Allaha Đelešanu izaziva jednu vrstu dobrobiti, ljepote, rahmeta koju će tek ljudima pružiti na ovome svijetu. Evo, na kraju možemo zaključiti da uistinu rad na dobru ima svoju posebnu cijenu i Allah Đelešanu nagrađuje svako dobro djelo od 10 do 700 puta, a svako loše djelo kažnjava samo jedan, dakle, taj da negativan poen dobijamo. I ukoliko naravno shvatimo i razumijemo, i ako smo vjernici, da činimo dobro djelo, onda ovaj dio ili ova cifra koju Allah obećava nikada ne može naravno prevladati ona druga cifra, jel tako? Samo je bitno da čovjek bude vjernik, da se potrudi koliko može u svom životu da firmira dobro i da ga pokuša realizirati, jer u islamu nakon izjave da postoji Allah, gospodar svemira i svih nas, mora da postoji i praksa koja se mora pokazati. Zato se često u Kur'anu navodi ajet amenu wa amilu salihati, koji vjeruju rade dobra djela. Dakle, na nama je vrlo bitno da ono što vjerujemo, da to i u tom, kako bi rekao, segmentu i djelujemo, to jest da po uzoru na ono što govorimo sprovodimo djelo, da ono što radimo, da to govorimo, jer je to bila praksa poslanika sallallahu alaihi wasallam, i ako tako budemo radili, sigurno ćemo uspjeti i na ovom i na budućem svijetu. Ekulu kavli haza, wa astagfirullahi li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa salamu alaikum. Sudbinu ne može spriječiti ništa osim dove, niti život produžiti ništa osim dobročinstva.